Денови во Скопје престојуваше подпредседателот на Сојузот за физичка култура на Југославија и председател на Меѓународната боречка федерација, другарот Милан Ерцеган. Другар Ерцеган, ако сакате да ни кажете во оваа јубилејна година, кога го прославуваме доаѓањето на председателот Тито на чело на партијата, мина 40 години, неговиот 85-ти родеден, кои манифестации ќе се организираат во нашата земја? Mi ove godine praznujemo dva jubileja. Jubilej 400-godišnjice dolaska druga Tita na čelo partije i 85-godišnjice njegovog života. Želio bih da kažem da koliko je dug životni put, koliko je dugo revolucionarno delo druga Tita, sport je bio uvek vezan neposredno za druga Tita, jer je drug Tito u mladosti bio aktivan sportista, on je bio jedan vrstan mačevalac, nije propustio ni jednu priliku za vreme prijema naših sportista kada smo mu predstavljali svetske prvake, da kaže da i on bio rvač, a poznato je koliko je vrstan strelac. Pored toga, još pre rata obraćajući se Skoju, drug Tito je rekao da je neobično važno da se omladina bavi fizičkom kulturom, jer je ona značajna za njegov fizički razvitak i za zdravlje čoveka. Obraćajući se omladini, drug Tito je rekao da omladina treba pre svega da uči i da se fizički razvija, a vrhunskim sportistima je rekao da treba sport dići na dostojnu visini koja odgovara našoj samoupravnoj socijalističkoj Jugoslaviji. Mi ova dva značajna jubileja, koja smatramo kao naš opšti jugoslovenski praznik, želimo da obeležimo ne manifestaciono, nego radno i stvaralački. Mi bi želili da u okviru ta dva jubileja postavimo odgovarajuće više ciljeve koji su proklamovani u našem programu, što bi trebalo sve nas da mobiliše na veće napore da te ciljeve izvršimo. Razumljivo da je osnovni strateški cilj omasovljenje, to je jedan od prioritetnih zadataka. I niz drugih programskih zadataka koje smo postavili u našim tim deklaracijama, želimo da ove godine obeležimo od visokim rezultatima, kako na unutrašnjem, tako i na spoljnom planu, reprezentujući našu samoupravnu socijalističku zajednicu. No, ja bih želeo da istaknem nekoliko manifestacija koje će biti u centru pažnje naše. Prvo, to je Partizanska olimpijada u Foči. 1942. godine je održana u trenutku kada je ratni vihor i kada je besneo našom zemljom i kada je naša zemlja bila jednim delom okupirana, na slobodnoj teritoriji razvio se i sportski život. Tako je 1942. godine održana prva Partizanska olimpijada u Foči, na kojoj je prisutvovao i drug Tito. Ove godine, maja meseca, održat će se u čast i u spomen te Partizanske olimpijade i prva posleratna Partizanska olimpijada na kojoj će učestvovati sve socijalističke republike i autonomne pokrajine. Druga značajna manifestacija je studentska univerzijada, jugoslovenska studentska univerzijada, koja će se održati u Kumrovcu. Treća je školska olimpijada ili školsko sportsko takmičenje koje će se održati na Tjentištu. Pored toga, niz drugih manifestacija, kao što je bio sad nedavno Igmanski marš i kup maršala Tita, a posebno Dan mladosti bit će obeležen i nosit će obeležje ovog našeg značajnog jubileja kome se priključuje celokupna naša sportska organizacija. Значи спортистите ќе дадат максимален придонес во прославата на овие два јубилеа, а ние да се вратиме сега на едно прашање кое е мощно актуелно и за кое во последно време се
водат многу дискусии, станува збор за новиот систем на надпревари. Ако сакате да ни кажете до каде е стигната работата и што е досега сторено, што се презема за изменување на тој систем на надпревари во сите спортови. Želeo bih da kažem da je pitanje sistema takmičenja već postalo jedno istorijsko pitanje. Mnogo godina se govori o reorganizaciji sistema takmičenja i uvek u našim odlukama govoreno je o nekim prelaznim godinama. Međutim, posle pisma druga Tita i izvršnog biroa, ovo pitanje je stavljeno kao jedan od naših prioritetnih zadataka, jer smatramo da je reorganizacija sistema takmičenja nije ni praktično ni organizacijno pitanje, već je ono jedno duboko idejno pitanje, imajući u vidu da je sistem takmičenja povukao, zapravo angažao sve naše snage koje su se skoncentrisale samo na određene grupacije i to u najvišim stepenima takmičenja, zanemarujući bazu. Tako mi danas imamo u mnogim sportovima jedan hipertrofirani sistem takmičenja na nivou federacije. Manje više čak i individualni sportovi proglašavaju se kao ekipni. Imamo jedan razvijeni sistem liga i razumljivo da su konsekvence tako razvijenog hipertrofiranog sistema takmičenja veoma ozbiljne po vaspitanje, po orijentaciji sportista na njihovo učenje, na njihov profesionalni rad, jer su sportisti putujući širom Jugoslavije, gubeći radne dane, gubeći školske časove, bili orijentisani razumljivo na svoj klub ili na nekoga koji je njemu morao materijalno da kompenzira. Te prema tome jedno pravo, ustavno pravo da se omladina bavi fizičkom kulturom, odjedanput se pretvorilo u obavezu i svako je tražio kompenzaciju za to što se takmiči u nekom sistemu takmičenja, naročito ako je bio u saveznom stepenu. Pored toga, sistem takmičenja je manifestuje jednu drugu slabost, jer je ta profesionalizacija imala jedan dubok prodor i u masovnom sistemu takmičenja. A sve snage koji su se orijentisale da izgrađuju jedan sistem takmičenja u vrhu, zanemarili su osnovni sistem takmičenja na društvenoj bazi. Mi smo to pitanje sistema takmičenja pokrenuli i moram da kažem da ima veoma ozbiljnih otpora. Ima otpora i od sportskih organizacija, ima otpora i od funkcionera, ima od raznih društveno-političkih struktura koje u stepenu takmičenja vide i prestiž svoje sredine, svoje okoline. Međutim, ne sagledavaju se oni suštinska pitanja koje su nas navela da reorganiziramo sistem takmičenja, a to je borba za reamaterizaciju, reafirmaciju našeg sporta i približavanje sporta našem čoveku, težeći da se sistem takmičenja pre svega masovno razvije u društvenoj bazi. Mi smo juče na sastanku predsjedništva Saveza za fizičku kulturu Jugoslavije doneli odluku da se reorganizacija sistema takmičenja mora definitivno formulisati u vidu jednog dokumenta pokrenutog do kraja maja ili početka juna, s tim da 1977-78 godina potpuno pređe na novi reorganizirani sistem takmičenja. Значи дочекуваме набрзо дека ќе дојде до прифаќање на таа новата реорганизација на системот на надпреварите. А сега да се вратиме на оној спорт што веројатно најмногу го сакате, борењето. На почетокот реков дека вие сте председател на Меѓународната боречка федерација, вие сте единствен југословен што се наоѓате на чело на една светска спортска федерација. Па ако сакате да ни кажете како се чувствувате на таа позиција, така да речем. Želio bih da kažem da sam zarvanje onako u svojoj sportskoj orijentaciji vezan možda više od 30-35 godina. Razumljivo, radeći na afirmaciji i širenju jugoslovenskog rvanja, došlo je i do jedne odgovarajuće afirmacije jugoslovenskog rvanja na svetskom planu,
te uporedno razvijajući se sa jugoslovenskim rvanjima, razvijao sam se ja i dobio sam jednu odgovarajuću svetsku reputaciju i poverenje sveta da budem njen predsjednik. Moj izbor za predsjednika bio je praćen jednim programom koji sam ja ponudio. Ja sam na kongresu u Minhenu ponudio jedan program koji je težio pre svega da modernizuje, da osavremeni rvanje, da od rvanja stvori jedan savremeni, dinamični sport, spektakularan sport. To je bila prva tačka mog programa. Druga tačka mog programa jeste da se pruži tehnička pomoć zemljama u razvoju, smatrajući to opšte čovečanskom brigom i obavezom svih organizacija. I treći deo mog programa koji sam ponudio u kongresu bio je demokratizacija Međunarodne federacije. Вие на некој начин сте и основоположник на слободното борење во нашата земја. Во 1959 година предложивте токму во Македонија да се развива овој стил. Како се роди таа идеја кај вас? Што беше поводот токму да го одберете овој регион и да почувствувате дека на овој терен има момчиња кои за година-две ќе можат да постигнат резултати во слободното борење? Ja ne znam koji je faktor bio presudan da ja se orijentišem upravo na Socijalističku republiku Makedoniju, da kao predsjednik Hrvatske federacije Jugoslavije insistiram da Makedonija prihvati slobodni stil. Bilo je to i pre 59. godine, u nekoliko navrata sam pokušavao, nisam uspevao, sve dok nisam našao jedan broj saradnika koji su mi pomogli da tu ideju realizujem. Verujem da su duboki koreni rvanja koji žive u narodu, rvanja kao najstarijeg sporta sveta i koji animira već i malu decu da u igri rvu između sebe, a posle i jedno razvijeno tradicionalno rvanje koje je veoma rašireno u Makedoniji. Možda je to bio jedan presudni moment koji sam ja osjetio da tu leži jedan strašan ljudski potencijal. I na moje veliko zadovoljstvo moram da kažem da se uopšte nisam prevario. Danas slobodni stil je u stvari slobodni stil koji se razvio u Socijalističkoj republici Makedoniji. To je slobodni stil koji reprezentuje našu samoupravnu socijalističku zajednicu na svim borilištima sveta. I mogu da kažem da za ovih 15 godina od kada postoji Hrvatski savez, veliki broj Hrvača iz Socijalističke republike Makedonije kao reprezentanti Jugoslavije nastupali su na olimpijskim igrama, svetskim i evropskim šampionatima, balkanskim igrama i dali veoma značajna ostvarenja. I ja koristim priliku da izrazim svoje duboko poštovanje i Hrvačima, trenerima, sudijama i njihovim funkcionerima koji su doprineli da se rvanje tako razvije da ono može danas da slavi ponosno jedan jubilej.